Kako bi dodatno uljepšali najveći hrišćanski praznik, članovi omladinskog kluba Crvenog krsta su samoinicijativno odlučili da posjete korisnike doma za stare. Današnja aktivnost je osmišljena, da kažem, od našeg kluba mladih volontera koji su se sami dosjetili da ove jedne lijepe aktivnosti posjete domu za stare u Nikšiću, gdje su oni ofarbali jaje, ukrasili ih, kupili slatkiše i neke sokove, domaće sokove, one pravljene domaće sokove, i jedno sat vremena smo se družili ovdje u društvenoj prostoriji doma za stare. Kako kaže Nikolić, generacijski jaz se gotovo i ne primjećuje tokom druženja starijih osoba i omladinaca. Najmlađi, oni malo imaju više vjerovatno vremena, i ovi stari imaju i previše vremena, i onda zato je to i normalno da se mladi i stari malo više druže nego druge ove grupacije, kako da ih nazovem, ovih srednjih godina. Istog mišljenja je i korisnica usluga Doma za stare Ana Vuličević. Ističe da joj je drago što mladi nastoje da se sprijatelje sa licima treće dobi. Oduševljeni smo ovom omladinom. Sviđa mi se kad mladi učestvuju u pomaganju bilo kome, pa i nama starijima. I mislim da pomaganje odraslima ili bilo kome, pogotovo starim i nemoćnima, čini od njih jako pozitivne i dobre ljude. Vuličević dodaje i da su atmosfera i boravak u domu nadmašili očekivanja. Prilagođavamo se, družimo se, pomažemo jedni drugima u prilagođavanju i mi smo jedna šira porodica. Jako šira porodica koja se uklapa, druži, igramo se, upoznajemo se kroz razne igre, kroz i razne kvizove, asocijacije i sve to. I mislim da nam je život ispunjen. Druženje je završeno sa obostranom željom da ovakvih aktivnosti u narednom periodu bude što više.